Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski izjavio je danas povodom Dana nezavisnosti te zemlje da će Ukrajina i Ukrajinci samostalno odlučiti kako da žive, koji put da slede i kakve izbore da naprave jer nezavisnost tako funkcioniše. Zelenski je to rekao u obraćanju građanima Ukrajine koje je snimljeno u Sumskoj oblasti u blizini granice sa Rusijom, prenijela je agencija Ukrinform. Ovo je granica između nezavisne evropske države i terorističke organizacije broj 1 na svetu. Pre 913 dana, posebno preko oblasti Sumi, Rusija je krenula u rat protiv nas. Ona je narušila ne samo suverene granice, već i granice okrutnosti i zdravog razuma, beskrajno želeći da nas uništi, izjavio je on. Zelenski je dodao da umjesto toga Ukrajina danas slavi svoj 33. dan nezavisnosti. Onaj koji je našoj zemlji poželeo katastrofu dobit će je kod svoje kuće sa kamatom. Kogod je želeo da pošalje zlo na našoj teritoriji, žnjeće njegove plodove na svojoj, naveo je Zelenski. Dan nezavisnosti u Ukrajini obeležava se od 1991. godine kada je usvojena deklaracija o nezavisnosti Ukrajine, prenijeli su mediji.